U narednih 7 dana meteorolozi najavljuju promenljivo vreme sa temperaturama višim od proseka za ovo doba godine. Oblačno, promenljivo, uz poneki zračak sunca sa najnižih 1, a najviših 12 stepeni iznad nule, današnja je vremenska prognoza za Srbiju. Slično vreme sa kišom, oblacima, iznenadnim pljuskovima, ali i višim temperaturama od proseka zadržat će se i narednih nekoliko dana. A onda obrt. Od 5. do 10. marta očekuje se zahlađenje sa kišom, a zatim i sa susnežicom i snegom u nižim predelima. Kako u meteosu kažu, novo naoblačenje koje se širi sa juga uslovit će danas povremenu slabu kišu u zapadnim, centralnim i južnim predelima Srbije. Slično vreme, oblačno sa slabom kišom, očekuje se i sutra, a u nedelju više sunčanih intervala i nekoliko stepeni toplije vreme. Temperatura iznad proseka zadržat će se do sredine iduće nedelje, ali se od četvrtka očekuje zahlađenje. Prvo sa kišom, a zatim i sa susnežicom i snijegom i u nižim predelima u petak i za naredni vikend. Na planinama će snežni pokrivač biti značajnije povećan.